Mionička policija uhapsila je 28-godišnjeg MM iz Lazarevca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo razbojništva u pokušaju. On se sumnjiči da je maskiran ušao u jednu banku u Mionici i uz pretnju plastičnim pištoljem od radnika pokušao da oduzme novac, ali ga je u tome sprečio radnik obezbeđenja nakon čega je pobegao. Policija ga je brzo uhapsila, a osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Mionici.